Poštovani gledaoci, srdačan pozdrav iz sportske dvorane u Kaknju. Pred nama je utakmica 10. kola košarkaške lige 12 Bosne i Hercegovine. Sastaju se košarkaški klub Kakanj, košarkaški klub Leotar. Za goste nastupaju broj 4 Ivan Krčum, 5 Milan Lužajić, 6 Vladimir Aleksić, 7 Bojan Belkić, 8 Stefan Mijović, broj 9 Srđan Milanović, 10 Marko Rikalo, 11 Gojko Suđum, 12 Dušan Cvetković, 13 Miljan Radisavljević, broj 14 Đorđije Ninković i 15 Dejan Šakotić, glavni trener Dragoljub Vidačić, njegov pomoćnik Radoslav Ivaković i Dragan Tomić. To je sastav gostujućeg tima košarkaškog kluba Leotare. Za domaći sastav ekipu košarkaškog kluba Kakanju u današnjoj utakmici nastupaju broj 6 kapiten ekipe Dženan Hadžić, broj 4 Ermin Dedić, 5 Nebojša Maksimović, 7 Aldir Mufridović, broj 8 Eldar Merdanović, 9 Dino Begagić, broj 10 Dinko Peljto, 11 Ramo Rizvić, 12 Željko Palavra, 13 Benjamin Šabić, 14 Novak Popović i broj 15, odnosno broj 16 Ivan Baković, trener Josip Panđa, pomoćnici Elvir Zametica, Mirnes Ganić. To su dakle sastavi za današnju utakmicu, a sudije utakmice 10. kola košarkaške lige 12 Bosne i Hercegovine Kakan Leotar su Haris Bjedić, Mirza Palo i Dragan Nenadić, delegat Željko Škrobot. Ekipa Kaknja u prošlom kolu nije igrala svoju utakmicu jer je već ranije upisala bodove protiv Bosne Royala 73-67, dok je Leotar slavio protiv Građanskog na domaćem parketu. Leotar je drugoplasirani na tabeli sa 7 pobjeda i 2 poraza. Kakanj nakon 9 odigranih kola ima 5 pobjeda i 4 poraza, nalazi se na 6. mjestu. Dakle, ekipa Kaknja imala je dovoljno vremena da se pripremi za ovaj susret, jer kažem, nisu igrali prošle sedmice svoju utakmicu, odmarali su jer su bodove upisali ranije. Leotar je nije imao neki veći problema protiv Građanskog, obilježio veoma ubjedljivu pobjedu, tako da možemo slobodno reći ovo je jedan od derbija 10. kola košarkaške lige 12 Bosne i Hercegovine. Kakanj traži novu pobjedu, bit će teško protiv sjajnog Leotara koji nakon 9 kola ima 7 pobjeda i samo 2 poraza. I dalje su prvi Sparsi koji i nakon 9 odigranih kola ne znaju za poraz, maksimalni učinak od 9 pobjeda i kako stvari stoje uče u play-off sa prve pozicije, ali još ima dosta da se igra, naravno tek je 10. kolo, naredno 11. već se igra u srijedu, a poslije u subotu, tako da i u naredne 3 utakmice košarkaši Kaknja su gosti, dakle slijede par teških gostujućih susreta. Vidjet ćemo koliko Kakanj može da uradi i napravi u tim utakmicima, ali naravno prije toga večeras protiv Leotara traže svoju 6. prvenstvenu pobjedu kako bi bez nekih većeg tereta, većeg opterećenja ušli u te susrete koje im predstoje u narednim danima. Za koji trenutak vidjet ćemo početne petorke za utakmicu. U ostalim susretima 10. kola jedna utakmica je već odigrana. Čelik je savladao Slobodu 83-75, Kakanj dakle igra protiv Leotara. Građanski će ugostiti Sparse, Mladost, Široki, Zrinski, Royal Bosna i Heo Varda. To su parovi 10. kola košarkaške lige 12 Bosne i Hercegovine. Nekoliko interesantnih i dosta zanimljivih utakmica. Tu prije svega mislimo na susrete Mladost, Široki. Vidjet ćemo da li Građanski može da iznenadi Sparse, ali kaže nakon 9 odigranih kola Sparsi pokazali najviše, nemaju poraza, 9 pobjeda, ali vratimo se mi ovom susretu između Kaknja i Leotara. Leotar ove sezone možda najveće iznenađenje košarkaške lige 12 Bosne i Hercegovine, nakon 9 odigranih kola imaju 7 pobjeda i samo 2 poraza, nalaze se u samom vrhu tabele iza Sparsa. Naravno, vidjet ćemo da li im Kakanj može nanijeti treći prvenstveni poraz. Sigurno da može, Kakanj je pokazao u meču protiv Slobode kada je odigrao svoju najbolju utakmicu, pobjedio Tuzlansku Slobodu bez većih problema i sigurno da može to uraditi u večerašnjem susretu. Očekujemo početak utakmice 10. kola košarkaške lige 12 Bosne i Hercegovine, Kakanj Leotar.
petorka za ekipu Kaknja, tu su Dedić, Popović, Palavra, Peljto i Rizvić. Vidjet ćemo početnu petorku za goste iz Trebinja. Cvetković, Radisavljević, Aleksić, Milanović i Šakotić. To su dakle početne petorke oba tima. Sudije, rekli smo, Haris Bjedić, Mirza Palo i Nenad Dragano Nenadić. Očekujemo dobru utakmicu, kvalitetnu i naravno nadamo se pobjedi košarkaša Kaknja. Prvi napad će imati gosti iz Trebinja. Radisavljević pokušava, sam pogađa, prvi poen na utakmici, 2-0 za Leotar. Napad Kaknja predvodi Dinko Peljto. Dedić, Rizvić pokušava, sam pogađa, bit će i dodatno slobodno bacanje za ramu Rizvića. Diže ruku Srđan Milanović, njegova prva lična greška, rezultat je izjednačen, bit će još i dodatno slobodno bacanje za ramu Rizvića. Rizvić, odlično igra, iz kola u kolo, utakmicu, sve bolje i bolje, 3 poena. Ramo Rizvić, 3-2, vodi Kakanj. Ponovo Radisavljević. Milanović ostavlja loptu za Šakotića. Šakotić za 2 poena. Zakasnio Popović. Šakotić postiže svoje prve poene. Vodi sada Leotar. 4-3. Peljto. Lopta do Rizvića. Ostao sam Peljto. Vraća za Rizvića. Promašuje Rizvić, bori se Popović, da vidimo kome će pripasti lopta gostima. Pokušao Dedić, ali napad će biti za Leotar. Radisavljević. Milanović. Ostao sam za 3 poena, pogađa Cvetković, prva trojka na utakmici, postižuje gosti. 3-7. Dedić pokušao postati Popovića, presjekao Cvetković, na drugoj strani Peljto pravi svoju prvu ličnu grešku. Bolje su otvorili gosti, imaju 4 poena prednosti, minut i pol je protekao, gosti imaju napad. Radisavljević ponovo ostao sam, nevjerovatno ovaj put, promašuje Cvetković, ostao je sam na šutu za 3 poena, ponovo su zakasnali Kakanjci da odigraju bolju odbranu, ovaj put na sreću domaćeg tima, Cvetković neprecizan, napad za Kakanj, Palavra, Popović, Rizvić, Peljto, Rizvić, Palavra, ulazi sam Palavra, promašuje, ponovo se bori Popović, ali sve je to lijepo pratio Dedić i napravio grešku u koracima. Ostaje 3-7, 2 minute protekle u prvoj četvrtini, napad će biti za ekipu Leotara. Radisavljević. Ponovo lopta do Radisavljevića, Šakota, Šakotić, za 3 poena Šakotić, lopta izlazi iz koša, da vidimo ko će doći, bori se Rizvić, ipak diži lopti Aleksić, novi napad Radisavljević, Aleksić. Promašuje, do lopte dolazi Rizvić. Peljto, Rizvić. Pokušava samo, ništa, ali ponovo se bori i do lopte dolazi Dedić. Peljto.
Palavra. Rizvić, Popović. Popović promašuje. Šakotić. Sjajna asistencija za Milanovića. Ličnu grešku pravi Rizvić. Prva lična greška za Ramu Rizvića. I dalje je 3-7. 4 poena prednosti za goste iz Trebinja. I 2 slobodna bacanja za Milanovića. Izmjena u ekipi Kaknja, izlazi iz igre Dedić, u igru ulazi Merdanović. Na liniji za slobodna bacanja igrač sa brojem 9, Milanović. Prvi put precizan Srđan Milanović, njegov prvi poen. Već 5 poena prednosti za goste. Biće još jedno slobodno bacanje za Milanovića. Pogađa, uz dosta sreće, drugi put. 3-9. 6 poena prednosti za Leota, napad Kaknja predvodi Peljto. Ogoli Kakanci napokon postići poene. Do sada samo Rizvić, postigao 3 poena. Evo, Palavri. Lijepo sada, Palavra promašio. Bori se Popović, ništa. Lopta za Leotar. 6-20 do kraja prve dionice. Gosti bolje otvorili utakmicu. Imaju 6 poena prednosti. Radisavljević. Svetković ostavlja ponovo za Radisavljevića. Šakotić. Asistencija za Cvetkovića. Nije pogodio, ali imaće 2 slobodna bacanja. Lična greška Popović. Ličnu grešku, svoju prvu napravio Novak Popović. Cvetković, njegov 4. poen. Postigao jednu trojku prije par minuta. Imaće još jedno slobodno bacanje, sada je već 3-10. Drugi put promašuje, ostaje na 4 poena Cvetković. Peljto, Palavra, Peljto, ponovo lopta ide na Popovića. Popović, Palavra ostao sam za 3 poena, pogađa. Prva trojka za ekipu Kaknja, postiže je Palavra, 6-10, 5-40 do kraja prve dionice. Radisavljević, Šakotić, Aleksić za 3 poena, promašuje, do lopte dolazi Popović, Rizvić, Merdanović postiže svoje prve poene. Eldar Merdanović, rezultat je 80, 2 poena prednosti za Leotar. Radisavljević, Aleksić, Aleksić pokušava sam da završi akciju, lopta izlazi iz koša, skače Rizvić, brza kontra Kakanjaca, Peljto, prva lična greška, Šakotić. Druga timska za Leotar, izmjena, izlazi Aleksić, u igru po prvi put ulazi Pelkić. Peljto. Rizvić. Sam ponovo Palavra, put ne šutira, ulazi, vraća za Rizvića. Palavra za 3 poena, neće ući, skače Cvetković. Radisavljević. Šakotić pogađa za 3 poena, njegov 5. poen. 13-8, 8-13, Peljto. Rizvić. Ulazi Ramo Rizvić, promašuje, ali do lopte dolazi Popović. Ličnu grešku pravi Milanović. Ovo je već njegova druga lična greška. Izlazi iz igre. U igri je Marko Rikalo sa brojem 10.
slobodno bacanje za Popovića koji je bez poena u dosadašnjem toku susreta. Prvi put precizan Popović, njegov prvi poen, 9-13. Znači još jedan pokušaj, drugi put neprecizan. Ostaje 9-13. Radisavljević, Cvetković, Šakotić. Lična greška, Veldar Merdanović. Njegova prva lična greška. 3.55 do kraja prve četvrtine, lopta sa strane. Uvijek će ubaciti Radisavljević. Ninković, Šakotić. Šakotić i dalje. Asistencija za Ninkovića koji postiže svoje prve poene. 9-15. Prvu minutu odmora na utakmici traži Kupa Kaknja, Josip Panđa. 6 poena prednosti, 3 minute 45 sekundi do kraja prve dionice. Gosti vode. 4 poena, Cvetković, 5 Šakotić. Po dva su postigli Ninković, Radisavljević i Milanović u ekipi Leotara, u ekipi Kaknja. 3 poena Palavra, toliko i Ramor Izvić, 2 poena Merdanović i 1 poen onaj sa linije slobodnih bacanja postigao Novak Popović. Gosti imaju 6 poena prednosti. Pokušao je sada Panđa minutom odmora da prekine seriju i da spriječi goste da naprave neku veću seriju i odu na veću prednost. 9-15. Gosti bolji do sadašnjem toku susreta. Nadamo se da će Kakanj nakon ove minute odmora krenuti agresivnije. Veljto. U igri je Baković. Ovo sa loptom. Baković. Ostao sam Palavra. Veljto. Za 3 poena Dinko. Veljto. Ništa. Ninković dolazi do lopte. Radisavljević. Šao je sada uposliti Cvetkovića. Ništa. Baković. Baković. Lična greška Radisavljević. Prva lična greška za Miljana Radisavljevića. Lopta sa strane za Ivana Bakovića. Dosta problema sa povredom imao Baković. Veljto. Baković. Nogom igrao Cvetković. Tačno 3 minute do kraja prve dionice. Veljto. Palavra. Za 3 poena Palavra neće ući. Bori se Baković. Ništa od toga. Šakotić. Ninković. Prati ga Palavra. Ninković promašuje. Dobar skok Rizvića. Veljto. Palavra. Veljto. Rizvić za 3 poena. Izlazi lopta sada. Nije imao ni sreće. Ramo Rizvić. 9-15 ostaje. 2-10 do kraja prve četvrtine. Radisavljević. Promašuje, ali popravlja Ninković. Četvrti poen Đorđija Ninkovića. 9-17. Već 8 poena prednosti za goste. Baković. Rizvić. Veljto.
Baković, ističe vrijeme za napad. Baković pogađa prvi poen za Ivana Bakovića. 11-17 minut, 30 do kraja prve dionice. Radisavljević, Ninković, postavlja za Radisavljevića. Pelkić. Pelkić izlazi lopta iz koša, ali ponovo do nje dolazi Pelkić. Radisavljević. Promašio Radisavljević. Lična greška. Erdanović. Biće sada slobodna bacanja za Ninkovića. Evo trostruke izmjene u ekipi Kaknja. Izlaze Balavra, Peljto, Rizvić. U igru su ušli Popović, Mufrizović i Maksimović. Ninković. Prvi put precizan, njegov peti poen. Znači još jedan pokušaj. Đorđije Ninković. 11-18. Promašuje. Drugi put, ali prilazi mu Frizović. Maksimović. Posljednja minuta prve dionice. Baković, Popović. Ličnu grešku pravi Ninković. Prva lična greška za centra Leotara, visokog 210 cm. Rođen 6. maja 1991. godine, 23 su mu godine, na liniji slobodnih bacanja. Popović, centar Kaknja, visok 206 cm. 10 godina stariji od Ninkovića. Drugi put promašuje, ostaje na dva poena Popović, ali Kakanci ponovo dolaze do lopte. 12-18, Maksimović, Popović. Ali je to još jedna lična greška za Ninkovića, jeste. Druga lična greška za samo pola minute. Uspio je sakupiti dvije lične greške. Đorđe Ninković. Slobodna bacanja za Novaka Popovića. Dva poena u dosadašnjem toku susreta. Oba postigao sa linije slobodnih bacanja. Prvi put neprecizan. I drugi put, bori se Mufrizović, ali lopta će biti za Leota. Oba slobodna promašena, lopta za Leotar. Ninković, sjajna asistencija za Aleksića koji postiže svoje prve poene, 12-20. Maksimović. Biće do kraja Kakanci. Maksimović. Baković. Maksimović. Dedić za tri poena, neće ući. Bore se domaći. I na kraju ništa, ostaje 12-20 nakon 10 minuta igre, 8 poena prednosti za goste iz Trebinja. Bolja igra Leotara, prvi 10 minuta igre, vode 20-12, po 5 poena su ubacili, postigli Ninković, Šakotić, 4 poena Cvetković, po 2 Radisavljević, Milanović, Aleksić u ekipi Kaknja. Palavra je najefikasniji sa 3 poena koliko je postigao i Ramo Rizvić. U listu strijelaca još se upisali Popović, Baković i Merdanović. Čekamo da prorade i ostali košarkaši i očekujemo naravno puno bolji drugi 10 minuta, drugu četvrtinu. Očekujemo puno bolju igru Kakanjaca. Gosti su pokazali više u prvi 10 minuta, vode 20-12, imaju plus 8, nadamo se da će se vrlo brzo to promijeniti. Dakle, kada je u pitanju prvenstvena tabela,
vode Sparci sa 9 pobjeda, imaju 18 bodova. Leotar je drugi, 7 pobjeda, 2 poraza. Sloboda ima omjer 5-5. Građanski ima 6 pobjeda, 3 poraza. Široki Kajkan po 5 pobjeda i 4 poraza. Čelik ima 4 pobjede i 6 poraza. Čeliko ima utakmicu više. Zrinski omjer 4-5. Mladost ima po 3 pobjede i 6 poraza. Koliko i Heo. Varda i Royal imaju po 2 pobjede i 7 poraza. Zauzimaju posljednje 2 pozicije na tabeli. Očekujemo početak druge dionice. Utakmice 10. kola košarkaške lige 12 Bosne i Hercegovine. Kakanj Leotar. Napad za domaći sastav. Maksimović. Baković. Ulazi sam, promašuje Baković, a svoju ličnu grešku prvu pravi Gojko Suđum. Biće slobodna bacanja za Ivana Bakovića koji je u prvoj dionici postigao 2 poena. Ovo je njegov treći. Znači još jedan pokušaj Ivan Baković. Precizan i drugi put, četvrti poen, napad za Leotar. Rikalo, Suđum, Minković, lična greška za Dedića, prva lična greška za Ermina Dedića. Ninković. Promašuje Ninković od Bakovića, kontra Kakanjaca. Baković, Popović, izlazi lopta iz koša. I dalje bez poena Baković iz igre, odnosno Popović, izvinjavam se. Oba poena postigao sa linije slobodnih bacanja. Ninković. Ninković, precizan. 7 poena, sada je on najefikasniji na utakmici. 14-22 Baković. Ofrizović, Baković. Maksimović pokušava sam. Ličnu grešku pravi Aleksić. Sada na liniji slobodnih bacanja Maksimović. Bez poena u dosadašnjem toku susreta, Nebojša Maksimović. Prvi put precizan. 15-22. Znači još jedan pokuša, da vidimo da li će biti precizan. Neće. Lopta za Leotar, ostaje 15-22. U igru će Belkić. Rikalo. Belkić pokušao postati Rikala, ništa od toga. Kutuizović, Baković za 3 poena prekratko, ali tu je Maksimović. Završava akciju Nebojša Maksimović, njegov treći poen. Sada timeout traži grupa Leotara. Dragoljub Vidačić, 17-22, 5 poena prednosti za Leotar. 7 poena Ninković, najefikasniji u ekipi Leotara. 5 je ubacio Šakotić, 4 Cvetković u ekipi Kaknja i dalje. Sada evo Baković, 4 poena po 3 palavra, Maksimović. Dakle, Kakanje je nakon 9 odigranih kola zakupio 5 pobjeda. Leotar ove sezone najprijatnije iznenađenje košarkaške lige 12 Bosne i Hercegovine, igra sjajno.
7 pobjeda su pisali, evo večeras su dosadašnjem toku susreta, u prvom poluvremenu možemo vidjeti da nisu slučajno u samom vrhu BH košarke, pokazuju svoj kvalitet gosti iz Trebinja, 17-22, 8-20 do kraja prvog poluvremena. Lopta za Leotar. Radi Savljević. Radi Savljević. Greška u koracima. Rikala. Lopta za Kakanj. Maksimović. Popović. Baković. Popović. Dedić za 3 poena, pogađa Ermin Dedić. Prva trojka Dedića, 20-22. Radi Savljević. Za 3 poena da pogađa Radi Savljević, Popović dolazi do lopte. Dedić, Baković, greška u koracima, tako pokazuju sudije. Koševi ne važe. Greška u koracima Ivana Bakovića, tako pokazuju sudci na današnjoj utakmici. Uz buru negodovanja domaćih navijača, to možete i čuti. 20-22 napad je za Leotar. Rikalo pogađa, Baković pravi ličnu grešku, bit će još dodatno slobodno bacanje. Marko Rikalo, prvi poeni. 20-24 i dodatno slobodno bacanje za Marka Rikala. Promašuje skok Mufu Izovića. Maksimović. Sam akciju završava Nebojša Maksimović. Sjajan solo prodor. 24-22. Rikalo. Dosta problema za Suđuma, i na kraju ipak uspjeva iskontrolisati loptu. Riješi sada Rikalo, ali ponovo dolazi do lopte. Da ima šta će se na kraju desiti. Da li su ovo koraci, sudija ništa ne sviraju. Baković. Maksimović. 6,5 minuta do kraja prvog poluvremena. Gdje pokazuju da će biti lična greška, da vidimo za koga. Igrač broj 13, Miljan Radisavljević, njegova druga lična greška, dvostruka izmjena u ekipi Leotara. U igru se vraćaju Šakotić i Cvetković. Van igre su Rikalo i Suđum. Popović. Popović za 2 poena promašuje. I ovo, Novak Popović. Aleksić. Dobra odbrana mu Frizovića. Ipak Milanović uspjeva doći do lopte. Aleksić. Promašuje, ali ponovo dolazi do lopte. I drugi put promašuje. I treći put Radi Savljević. Ipak Šakotić, 7 poena. Nije bilo sada skoka domaćih košarkaša. 3 puta su gosti
promašivali i dolazi do lopte Popović. Još jedan promašaj Novaka Popovića. Lopta će biti za ekipu Kaknja. Ide van igre Popović, ulazi je i Mufizović, ide iz igre, u igru se vraćaju Palavra i Merdanović. Dedić, Merdanović, Baković. Maksimović, Palavra, ističe vrijeme. To mora šutirati Merdanović, u posljednjoj sekundi promašuje. Radisavljević. Radisavljević. Prati ga Palavra. Za tri poena promašuje, ali da vidimo šta sudije pokazuju. Lična greška za igrača sa brojem 6. Aleksić faulirao Bakovića. Lopta će biti za Kakanj. Tačno 5 minuta do kraja prvog poluvremena. Izmena u ekipi Kaknja, izlazi Dedić, u igru se vraća Rizvić, postigao 3 poena. Ali prije toga će se obrisati parket. Loptu sa strane u igru bacuje Baković, Maksimović. Palavra, Maksimović, Baković, Maksimović. Baković za tri poena pogađa Ivan Baković. Sedmi poen Bakovića i treća trojka Kaknja. 25-26. Radisavljević. Šakotić. Pored Palavre, Šakotić postiže svoj 9. poen, 25-28. Takav sada pas Merdanovića za Palavru. Neoprezano. Merdanović. Izlazi Maksimović, vraća se Peljto u igru. Još jedna izgubljena lopta za ekipu Kaknja. Radisavljević. Cvetković. Lična greška za Bakovića. 3 minute 59 sekundi do kraja prvog poluvremena, 25-28. Druga lična greška za Ivana Bakovića. Lopta ispod koša za Leota. Cvetković. Šakotić. Šakotić promašuje, lopta će biti za Kakanj. Dobra odbrana domaćih košarkaša u ovom napadu. Peljto. Rizvić za Merdanovića, promašaj Merdanovića i na kraju lična greška, da li je to Cvetković? Biće slobodna bacanja za Eldara Merdanovića koji je postigao 2 poena u prvoj četvrtini. Ipak Milanović, to je već njegova treća lična greška. Slobodna bacanja za Merdanovića. Slobodna bacanja za Eldara Merdanovića. Prvi put neprecizan, ostao na 2 poena. Znači još jedan pokušaj. Drugi put precizan, treći poen. 26-28. Radisavljević. Šakotić. Sjajna odbrana Merdanovića, Peljto.
pokušava sam Peljto, promašuje, dobar skok Mevdanovića, na kraju Palavra. Peljto, Palavra. Peljto. Za tri poena promašuje, ponovo se tu bori Baković, ništa. Lična greška za Ramu Rizvića. Prva lična greška za Rizvića. Time out traži klupa Leotara. Dragoljub Vidačić traži minut odmora. 2 minute 50 sekundi do kraja prvog poluvremena. Gosti imaju dva poena prednosti, 26-28. Malo koševa u prvom poluvremenu, samo 54. Dosta promašaja smo vidjeli također, kako iz igre, tako i sa linije slobodnih bacanja, i zbog toga je evo mali broj poena, 26-28. Gosti dalje imaju prednost, ali sada je to puno bolje, samo 2 poena. U jednom trenutku su imali 8-9 poena prednosti, sada je kakanje. 2 minute 50 sekundi do kraja prvog poluvremena, uspio smanjiti na 2 i vidjet ćemo da li ima snage da u finišu prvog poluvremena preokrene rezultat i da na odmor ode sa prednošću. I u drugo poluvrijeme uđe vodstvo. Nastavit će se utakmica. Lopta za Leotar. Radisavljević. Aleksić. Na kraju Belkić postiže svoje prve poene, 26-30. Peljto. Palavra. Mevdanović. Peljto. Palavra. Peljto, ističe vrijeme, neko mora šutirati. Mufizović za 3 poena, neće ući. Lopta za Leotar. Tačno 2 minute do kraja. Radisavljević. Aleksić. Za 3 poena promašuje Aleksić. Da vidimo šta sudije sviraju. Lična greška u napadu za Pelkića. Lira u Mufizovića. Lopta će biti za Kakanj. 2 slobodna bacanja za Mufizovića. Ili ipak ne. Peljto će imati 2 slobodna bacanja. Čini mi se da je faulira Mufizović. 2 slobodna bacanja za Peljtu, koji je do sada bez poena. Prvi put promašuje. Drugi put pogađa, nego prvi poen. 27-30, minut 40 do kraja utakmice, do kraja prvog poluvremena. Radisavljević. Šakotić. Cvetković. Promašuje. Rizvić. Kače. Peljto. Palavra za 3 poena. Pogađa Željko Palavra, njegova druga trojka, 6. poen. 2 trojke postigao Palavra, 30-30, rezultat izjednačen. Minut 10 do kraja prvog poluvremena. Radisavljević. Lična greška za Rizvića. To je već njegova treća lična greška. Lična greška Rizvić. Jeste, treća lična greška, morat će van igre Ramo Rizvić.
prema se Popović. I Dedić će ući umjesto Eldara Merdanovića. Poslednja minuta prvog poluvremena. 30-30. Na liniji slobodnih bacanja Pelkić postigao dva poena u dosadašnjem toku susreta. Njegov treći. I drugi put precizan, četiri poena Pelkića. Pelkić izlazi iz igre, u igru se vraća Ninković. Peljto. Palavra. Popović. Još jedan promašaj Popovića. Evo lopta dolazi do Mukrizovića. Peljto. Palavra. Ističe vrijeme za napad. Ne gledaju sada Kakanci ništa od ovoga. Neverovatno šta su sada uradili. Niko nije gledao na semafor. Još jedna izgubljena lopta, još jedan neiskorišten napad. Napad za Leotar. Razlika između dva sata, dvije sekunde. Naravno, ako gosti ranije ne završi ovaj napad. Dvije sekunde je razlika, vidjet ćemo da će uraditi prvog gosti, imaju li domaći vremena za još jedan napad. Radi Savljević, promašuje, Niković skače, i on promašuje, ali popravlja Cvetković. Šesti poen za Dušana Cvetkovića. Time out traže domaći košarkaši, trener Panđa. Manje od sekunde je do kraja prvog poluvremena, 30-34. Nema sada, ne znam zbog čega ova minuta odmora, nemaju domaći vremena da upute udarac ka košu. Četiri poena prednosti za Leota, to će biti rezultat prvog poluvremena. 9 poena postigao Šakotić, 7 Ninković, 6 Cvetković, 4 Pelkić u ekipi Kaknja, Baković 7 poena, poslije Bakovića Palavra sa 2 trojke, 6, Maksimović 5 poena, po 3 su postigli Merdanović i Dedić, 2 Popović i 1 Peljto. Malo je vremena ostalo da Kakanj napravi nešto. Tako je, gotovo je, 30-34, završeno prvo poluvrijeme. 4 poena prednosti za goste, odmorit ćemo se vratiti početkom drugog poluvremena. Evo nas, poštovani gledaoci, na početku drugog poluvremena. Derbi utakmice 10. kola košarkaške lige 12 Bosne i Hercegovine, Kakanj Leotar nakon 20 minuta igre, 30-34, 4 poena prednosti za goste iz Trebinja. Vidjet ćemo da će se desiti u drugom poluvremenu, mogu li Kakanjci već u trećem periodu zaigrati bolje i rezultate preokrenuti u svoju korist, slaviti. Kažem, ova utakmica je veoma važna jer Kakanj u naredne tri gostuje, tako da utakmica je veoma bitna. Napad za Leotar, Radi Savljević. Cvetković za Ninkovića, pogađa Ninković. 9. poen za Ninkovića. Maksimović. Baković. Baković. Svizović. Ističe vrijeme za napad. Mora neko šutirati.
Palavra u posljednjoj sekundi nije imao drugu opciju. Radisavljević. Asistencija za Cvjetkovića, ličnu grešku pravi Dedić. Tu igru bacuje Šakotić, izlazi mu Frizović, vraća se Popović. Ninković, Radisavljević. Šakotić. Promašuje Šakotić. Palavra. Lična greška Cvjetković. Lična greška. Sa strane za domaći sastav u igru će ubaciti Baković. Šesto je na prednosti za ekipu Leotara. Baković, Maksimović. Maksimović, fauliran. Da vidimo da li je Radisavljević ili Cvjetković napravio ličnu grešku. Ipak Radisavljević, njegova treća lična. Slobodna bacanja za Maksimovića, postigao 5 poena u prvom poluvremenu. Izlazi Radisavljević iz igre, u igru ulazi igrač sa brojem 10, Marko Rikalo. Maksimović. Prvi put treći za njegov 6. poen, 31-36. Drugi put pogađa, 7 poena Nebojše Maksimovića, izjednačio se sa Ivanom Bakovićem. Dvojica imaju po 7 poena, 32-36, Radisavljević, odnosno Rikalo. Šakotić, Ninković ostao sam, promašio za 2 poena, Baković. Lična greška, Pelkić. Lopta za Ermina Dedića. Maksimović. Baković. Maksimović. Palavra. Popović. Lična greška Ninković. Biće slobodna bacanja za Novaka Popovića, samo 2 poena postiga u prvom poluvremenu, oba sa linije slobodni bacanja bez postignuti poena iz igre za centra Kaknja. Izlazi Ninković iz igre, u igru se vraća Srđan Milanović. Popović, njegov drugi, odnosno treći poen. 33-36. Drugi put promašuje. Lopte dolazi Milanović. Rikalo. Cvjetković. Lopta za Leotar. 8 minuta do kraja treće dionice. Rikalo. Asistencija za Milanovića, kojem nije bilo teško postići svoj 4. poen, 33-38, Maksimović. Maksimović, Baković. Baković, poen i dodatno slobodno bacanje za Ivana Bakovića. Sada je ona efikasnija u ekipi Kakna sa 9 poena. Lijepo je ušao, postigao poene 35-38. Cvjetković napravio ličnu grešku, će još slobodno bacanje. Promašuje, tada dolazi do Cvjetkovića.
Velkić. Cvetković za tri poena promašuje. Pokušao Baković doći do lopte, ali na svu sreću promašio je Rikalo. Dedić. Lična greška Rikala. Dedić je 3-1 u dosadašnjem toku susreta. Njegov četvrti. Drugi put promašuje. Ostaje 36-38. Rikalo. Promašio u gosti, pokušao popraviti Milanović, ali nije mu to pošlo za rukom. Maksimović, Dedić, Palavra za 3 poena. Neće pogoditi, bori se Popović, dolazi do lopte. Baković, Maksimović. Popović. Popović pogađa. 5. poen Popovića. Rezultat izjednačen 38-38. 8-4 u drugoj, odnosno trećoj dionici za Kakanj. Rikalo. Promašuje Rikalo, lopta će biti za Kakanj. Dosta promašaja sada gostujućeg sastava. Napad za domaći tim. I prije toga treba lopta, naravno. Baković, Maksimović. Palavra za 3 poena, Željko Palavra pogađa. 9. poen Željka Palavre, Kakanj vodi 41-38. Treća trojka Palavre. 6 minuta do kraja treće dionice. Šakotić. Za 3 poena promašuje Šakotić, Palavra. Palavra. Baković. Dedić, odnosno Maksimović, sada Dedić. Popović. Maksimović. Promašuje Maksimović. Ostaje 41-38. Lična greška. Da vidimo kome svirana. Maksimović. Prva lična greška. Tajmau traži klupa Leotara. Dragoljub Vidačić je zadovoljan igrom svojih košarkaša u trećoj dionici. 5.31 sekunda do kraja treće četvrtine. 3 poena prednosti za domaći sastav u ekipi Kaknja. Baković je postigao 9 poena. Koliko je i Željko Palavra. 7 je ubacio Maksimović, 5 Popović, 3 Merdanović, 4 Dedić u ekipi Leotara, 9 Ninković, Šakotić, 6 Cvetković po 4, Milanović i Pelkić. To su strijelci na današnjoj utakmici. 41-38, u sadašnjem toku susreta. 3 poena prednosti za ekipu Kaknja, koja u trećoj dionici igra puno bolje. Krenuo je šut za 3 poena. Palavra postigao svoju treću trojku i evo Kakanj je uspio preokrenuti rezultat u svoju korist. 5.30 do kraja treće dionice. Da li će sada Kakanjci nastaviti sa serijom i još više i više da povećaju svoju prednost? Dugo traje taj time-out. Bar kada su u pitanju košarkaši Leotara, uvijek tu ostanu poslije domaćih košarkaša, najmanje 10, 15 do 20 sekundi. Radi Savljević. Lična greška, Maksimović, druga. Lična greška, Maksimović.
Simović bacuje loptu u igru, da vidimo kome će dati. Cvetkoviću, Cvetković. Šakotić promašio, Baković. Baković, ovo je, ali na svu sreću, na vrijeme se riješio lopte. Popović. Dedić za tri poena. Progađa Ermin Dedić. Druga trojka Dedića. 44-38. Šest poena prednosti za Kakanj. Dvije trojke i šest poena prednosti. Sada lična greška Maksimovića. Treća. Zaustavio je Suđuma. Nije mu dozvolio da postigne lagane poene. Izmjena. Izlazi Šakotić. U igru ulazi Marko Rikalo. A na liniji slobodnih bacanja Suđum. Bez poena u dosadašnjem toku susreta. Bojko Suđum. Prvi put neprecizan. I drugi put neprecizan, do lopte dolazi Popović, Maksimović. Maksimović. Baković. Postavlja za Maksimovića, za tri poena Maksimović pogađa. Prva trojka Maksimovića, kada ide, ide. 47-38. 9 poena prednosti za Kakanj. Radi Savljević. Vrati ga Dedić koji pravi ličnu grešku. 4 minute, 12 sekundi do kraja treće dionice. Domaći su uspjeli preokrenuti rezultat. Sada drže rezultat u svojim rukama. Igraju dobro. Slobodna bacanja za Radi Savljevića. Dva poena u prvom poluvremenu. Miljan Radi Savljević, ovo je njegov treći. 47-39. Je drugi put precizan, četvrti poen. 47-47 poena prednosti za Kakanj. Maksimović. Popović. Promašuje Popović kog Cvetkovića. Rikalo. Cvetković. Cvetković pogađa, bit će i dodatno slobodno bacanje. 8 poena za Cvetkovića i još dodatno slobodno bacanje. Ličnu grešku drugu napravio Novak Popović. Promašuje, ali lopta dolazi ponovo do njega. Rikalo, blok Palavre. 7 sekundi će gost imati za ovaj napad. A loptu igru bacuje Aleksić. Cvetković. Promašuje, bori se Cvetković do lopte, sada dolazi Palavra, napad za Kakanj. Maksimović. Palavra. Popović. Popović promašuje, ali dolazi do lopte. Na kraju isteklo je vrijeme za napad domaćim košarkašima. Lopta će biti za Leotar. Dvostruka izmjena u ekipi Kakanja. Izlaze Popović i Dedić. U igru ulaze Merdanović i Rizvić.
vikalo. Aleksić za tri pojena, promašuje skok Palavre. Dedić, Justo Maksimović. Dedić je na kup. Baković za tri pojena, Ivan Baković promašuje. Boris Merdanović, lopta će biti za Kakan. Posljednji igra u Aleksić. U igru će ući i Peljto. Van igre ide Maksimović. To je najefikasniji na utakmici sa 10 poena. Palavra za 3 poena. Izlazi lopta iz koša. Boris Rizvić. Da vidimo ko će doći. Sudije pokazuju da će lopta biti za ekipu Kaknja. Takozvana mrtva lopta. Ali napad će biti za Kakanj. Rizvić. Ramo Rizvić pogađa. Peti poen, 49-42. Rikalo. Radisavljević. Za tri poena. Promašuje Radisavljević. Da vidimo, Palavra dolazi do lopte. Ličnu grešku napravio Ninković. ...49-42, lopta za ekipu Kaknja. U igru će ubaciti Rizvić. Ali ipak će biti slobodna bacanja za Palavru. Da, dva slobodna bacanja za Palavru. Prvi put precizan, 10. poen. Palavre, drugi igrač sa dvocifrenim brojem postignuti poena. Željko Palavra, Maksimović isto ubacio 10. Ostaje na 10 i Palavra. Rikalo. Aleksić. Lopta će biti za Kakanje. Izmjena, ulazi mu Frizović, vidimo ko će van igre. Palavra ide na odmor. U igri je Aldin Mufrizović, napad za Kakanj koji ima 8 poena prednosti, 50-42, minut 40 do kraja treće dionice. Peljto, Mufrizović, Merdanović, Baković. Peljto, Mufrizović ostao sam za tri, neće ući. Radisavljević. Rikalo promašuje Borise Rizvić, lopta za Leotar. Nova izmjena, Šakotić u igru, van igre Radisavljević. Baković izlazi iz igre, u igru se vraća Dedić. Aleksić. Sjajno, Peljto. Dedić. Peljto. Za tri poena promašuje Peljto, Boris Mufrizović. Šakotić. Lopta za Ninkovića koji pogađa, postiže svoj 11. poen. 50-44. 40 sekundi do kraja treće dionice. Rizvić, Peljto.
Rizvić. Pogađa Ramo Rizvić, sedmi poen, bit će i dodatno slobodno bacanje. 52-44, sjajno igra Rizvić. Lična greška. Broj 9, Milanović. Koji je zbog 4 lične greške van igre. Rizvić, 7 poena, prilika da sa linije slobodnih bacanja postigne i 8. Pogađa 8 poena za Ramu Rizvića. Izmjena. Izlazi Rizvić, vraća se Palavra. Tačno pola minute do kraja treće dionice. Šest sekundi razlika između dva sata, tako da će Kakanj imati vremena da organizuje još jedan napad do kraja treće dionice. Veljto pravi ličnu grešku. 53-44, 9 poena prednosti za domaći sastav. Na liniji slobodnih bacanja Dejan Šakotić. 9 poena postiga u dosadašnjem toku susreta. Izlaze Mufizović, Rizvić u igri. Pogađa 10. poen Šakotića, 53-45. Još jedan pokušaj za Dejana Šakotića. I drugi put precizan njegov 11. poen, izjednačio se na listi strijelaca sa Ninkovićem. Obojica imaju po 11 poena, 53-46. Kakanj ima dovoljno vremena da organizuje miran napad i da poentira, da poveća prednost. Peljto ostao sam za 3 poena, pogađa Dinko Peljto. Njegov prvi poen iz igre, postigao jedan sa linije slobodnih bacanja. Sada pogađa svoju prvu trojku, 56-46. 10 poena prednosti za ekipu Kaknja pred odlučujući posljednjih 10 minuta utakmice. U ekipi Kaknja po 10 poena postigli Maksimović, Palavra, 8 postigao Rizvić, 9 Baković, 5 Popović. U ekipi Leotara po 11 poena Ninković, Šakotić, 8 poena postigao Cvetković. Kakanj ima 10 poena prednosti u odlučujući 10 minuta utakmice. Kakanj ulazi sa velikom prednošću, nadamo se dovoljnom za nove bodove u ovoj utakmici za 6. prvenstvenu pobjedu. Sjajno odigrana treća dionica. Dakle, odlučujući 10 minuta utakmice 10. kola, sve u znaku 10. Odlučujući 10 minuta utakmice 10. kola košarkaške lige 12 Bosne i Hercegovine. Kakanj ima 10 poena prednosti, 56-46. Nadamo se dovoljno za 6. prvenstvenu pobjedu. I treći poraz Leotara. Samo dvije ekipe su uspjele pobijediti ekipu Leotara u ovoj sezoni. Da li će Kakanj biti treći? Treća ekipa, vidjet ćemo. Hoćemo saznati za neki 15 do 20 minuta. Aleksić ubacuje loptu za Rikala. Cvetković, Aleksić, odnosno Rikalo. Šakotić. Pelkić. Tigar Izvić. Šakotić. Pelkić za 3 poena, promašuje skok Rizvića. Sjajno igra Rizvić. Peljto. Palavra. Merdanović. Rizvić. Igraju sada mirno Kakanjci, naravno ne treba žuriti, ali sada pak će lopta biti za Kakanj. Činilo mi se da je Rizvić izgubio loptu, ali nije, na svu sreću. Lopta sa strane za domaći sastav. U igru će ubaciti Ramo Rizvić.
Dedić. Veljko. Palavra. Rizvić za 3 poena. Pogađa Ramo Rizvić. 11. poen Rame Rizvića, njegova prva trojka. Sada je ona efikasnija u ekipi Kaknja. 59-46. Sjajna igra u drugom poluvremenu domaćih košarkaša. Nastavlja se nakon sjajne treće dionice. Evo i u četvrtoj Kakanjci pune koš Leotara. Ali sada uzvraća Šakotić, njegov 14. poen. I prva trojka za Šakotića, odnosno druga. 59-49, ponovo 10 poena prednosti. Palavra. Izlazi lopta iz koša, Merdanović je, jeste, gurao ga je Radi Savljević, odnosno Šakotić, ne znam zbog čega sada se ljute gostujući košarkaši kada se lijepo vidjelo da je Radi Savljević, odnosno Radi Savljević, da, gurao Merdanovića sa leđa, lopta će biti za... Pak je to bio Šakotić, izvinjavam se, lopta za Kakanj, bilo kako bilo. Napad za domaće, Rizvić. Palavra. Dedić, može li postići novu trojku? Ne. Ponovo se bori Merdanović, ovaj put imao sreće. Lična greška, Dedić. Njegova četvrta lična greška, prvi igrač u ekipi Kaknja sa 4 lične greške. Evo ide odmah van igre, sačuvat će ga Panđa za posljednji nekoliko minuta. U igri je Baković. Rikalo. Pokušava sam Rikalo, ulazi lopta, nevjerovatno, dosta sreće sada, njegov četvrti poen uz ličnu Palavre. 59-51 i dodatno slobodno bacanje za Rikala. Osam minuta do kraja utakmice, promašuje Rikalo, ostaje na 4 poena. 59-51, Veljko. Dosta problema sada na relaciji Veljko Baković. Ispada lopta iz ruku, Baković odlazi u aut. Oklonjena lopta i napad za goste. Rikalo, Radi Savljević. Asistencija za Šakotića koji postiže svoj 16. poen. Sada je onaj efikasniji igrač na utakmici. Panđa traži minutu odmora. 59-53 na 7 minuta i 44 sekunde do kraja utakmice. 16 poena za Šakotića. Najefikasniji na utakmici. 11 postigao Ninković, 8 Cvjetković u ekipi Kaknja. 3 igrača su sa dvocifrenim brojem postignuti poena. Najviše ima Rizvić, 11 po 10 postigli. Maksimović, Palavra, 9, Baković. I ono što je najvažnije, Kakanj ima 6 poena prednosti. Prije par minuta bilo je i 13, ali najvažnije da Kakanj vodi i da igra sjajno. Sigurno da na kraju pobjeda neće izostati. U narednom kolu, 11. košarkaši Kaknja idu na gostovanje u Višegrad ekipi Varde Hidroelektrana, dok će Leotar dočekati Zrinski, Royal Čelik, Široki Heo, Sparci igraju protiv Mladosti, Sloboda Građanski. To su parovi 11. kola koji je na rasporedu već u srijedu. Dakle, utakmice 11. kola igraju se za 4 dana u 23. i 24. decembra. Napad za ekipu Kaknja. Predvodi Dinko Veljko. Baković. Popović. Popović. Pogađa Novak Popović, njegov 7. poen. Rikalo. Za 3 poena pogađa sada Rikalo. Njegov 7. poen, a 5. u četvrtini. 61-56. Veljko.
Baković, Rizvić, Rizvić promašuje skok Cvetkovića. Rikalo, ostao sam, ali na svu sreću promašio ipak, do lopte dolazi Pelkić, napad za Leotar, izvinjavam se, i evo na kraju, Pelkić postiže svoj šesti poen i samo tri poena prednosti za KK, 61-58, nevjerovatno, zaista, Leotar pokazuje da se ne predaje u ovoj utakmici, Baković, još jedna izgubljena lopta, Rikalo, pravi grešku u koracima. Izmjena u ekipi Kaknja, u igri Palavra, van igre Baković, Peljto je van igre, u igri Maksimović, mijenja Panđa i Dedić će ući u igru umjesto Merdanovića. 6-17 do kraja utakmice, napad za Kakanj, 61-58. Maksimović, Dedić, Palavra, odnosno Popović, izvinjavam se. Popović, lična greška broj 11, Suđum. Njegova druga lična greška. Lična greška je sa brojem 11, Suđum. Lopta ispod koša za Ermina Dedića. Popović. Maksimović za tri poena promašuje. Lopta za Leotar. Borio se tu Dedić. Ipak napad za gostujući sastav. Rikalo. Ulazimo u uzbudljivu završnicu utakmice. Iako je Kakanj imao prednost od 13 poena, gosti su pokazali da nisu sasvim slučajno u samom vrhu košarkaške lige 12 Bosne i Hercegovine, da je to jedna kvalitetna ekipa, vratila se u igru, evo, imaju minus 3 poena i sada priliku da Rikalo sa linije slobodnih bacanja još više smanji prednost Kaknja. Prvi put promašuje, ostaje na 7 poena. I drugi put promašuje, do lopte dolazi Palavra. Maksimović. Rizvić. Palavra. Promašuje, do lopte dolazi Popović. Promašuje Popović, ali ličnu grešku pravi igrač broj 11, Suđum, njegova treća lična greška. Rikalo izlazi iz igre, u igru se vraća Vladimir Aleksić. Dva slobodna bacanja za Popovića, 7 poena. Prvi put precizan Novak Popović, njegov 8. poen. I drugi put pogađa Novak Popović, 9 poena, 63-58. Radi Savljević. Šakotić. Pogađa Suđum uz ličnu grešku i dodatno slobodno bacanje, 63-60. Četvrtu ličnu grešku napravio Maksimović. Pogađa Suđum, njegov treći poen, 63-61, tačno 5 minuta do kraja utakmice. Palavra, Popović. Popović, težak promašaj Popovića.
Da, lična u napadu jeste, fauliran je Dedić. Lopta za Kakanj. Dobro odbranu odigrao Dedić. Opet sad će se parket nastaviti utakmica. Simović. Dedić. Lična greška. Broj 11 Suđum. Je već njegova četvrta lična greška. Ili peta. Prvi igrač koji zbog pet ličnih grešaka mora napustiti igru. Dva slobodna bacanja za Popovića. Pogađa Popović, 10. poen, 64-61. Drugi put neprecizan. Lopta za Leotar. Aleksić. Radi Savljević. Ninković, Radi Savljević. Šakotić. Da se kao Rizvić, 9 sekundi gost imaju do isteka napada. Sam na drugoj strani ostao i pogodio Šakotić. 19. poen. Rezultat izjednačen. 64-64. Maksimović. Rizvić. Rizvić pogađa uz ličnu grešku Ninkovića. Ramo Rizvić, 13. poen. 66-64. Time-out traži Dragoljub Vidačić. Dva poena prednosti za ekipu Kaknja. 3.53 do kraja utakmice. Dakle, Rizvić je sada najefikasniji u ekipi Kaknja sa 13 poena. Tri igrača imaju po 10. Maksimović, Palavra i Popović. 9. Baković u ekipi Leotara. 19. Šakotić, 11. Ninković. Kakanj imao 13 poena prednosti, ali sada je samo 2.66-64. Rizvić će imati još jedno dodatno slobodno bacanje, priliku da svoj tim odvede na plus 3. Još dosta ima da se igra do kraja. Gledat ćemo sigurno uzbudljivu završnicu utakmice. Gosti pokazuju kvalitet i dokazuju da nisu sasvim slučajno nanizali 7 poraza, odnosno 7 pobjeda i samo 2 poraza, ali Kakanj pokazuje sjajnu igru. Vidjet ćemo da li je to dovoljno za pobjedu. Prvo poluvrijeme je pripalo Leotaru, drugo Kaknju i nadamo se da će domaći tim izdržati do kraja. Rizvić. Prilika za njegov 14. poen. Ramo Rizvić. Pogađa Rizvić. 14. poen. 67-64. Radi Savljević. Aleksić. Za 3 poena pogađa Aleksić, njegov 5. poen. Baš sada da se razigraju i oni Rikalo u posljednjoj četvrtini. 67-67. Rizvić. Maksimović.
greška u koracima Maksimovića. Rezultat izjednačen 67-67. Radi Savljević. Za tri pojena promašuje, do lopte dolazi Dedić. Maksimović. Maksimović. Ulazi Maksimović, pogađa. 12. poen Maksimovića, 69-67, 2,5 minute do kraja utakmice. Radi Savljević. Šakotić. Lična greška Maksimović. Njegova peta, prvi gač u ekipi Kaknja sa pet ličnih grešaka. Baković je kući umjesto Maksimovića. Van igre je i Dedić, Peljto u igri. Slobodna bacanja za Šakotića, najefikasnijeg na utakmici sa 19 pojena, ovo je već njegov 20. 69-68. I drugi put pogađa, 21 poen, rezultat izjednačen 69-69. Peljto. Baković. Rizvić, 3 poena, Ramo Rizvić, 17. poen. Igrač odluke, da li će to biti Ramo Rizvić? 72-69. Rikavo. Šakotić. Cvetković postiže poene. 10. 72-71. Peljto. Velika podrška sada košarkašima Kaknja. Baković. Lična greška broj 12. Cvetković. Treća lična. Ili peta ipak. Tako pokazuje sudac, zato njegova peta lična greška. Cvetković van igre. U igri je igrač sa brojem 9, Srđan Milanović. Dva slobodna bacanja za Ivana Bakovića. Prvi put promašuje, ostaje na 9 poena. Ivan Baković. Još jedan pokušaj. Pogađa. 10. poen Ivana Bakovića, 73-71, minut i pol do kraja utakmice, Rikalo. Šakotić. Za 3 poena promašuje, da vidimo ko će doći do lopte. Merdanović, Peljto, evo prilike. Palavra. Promašuje Palavra, ali na svu sreću lopta dolazi do Peljte, novi napad za Kakanj. Tačno minut do kraja utakmice. Peljto. Palavra, Peljto. Palavra ostao sam za 3 poena, pogađa Željko Palavra. Ovo je njegova četvrta trojka, 13. poen. 55 sekundi do kraja, 76-71, 5 poena prednosti za ekipu Kaknja. Nadamo se dovoljno za pobjedu, 6. prvenstvenu. Trener Vidačić, naravno ništa drugo mu nije preostalo nego da traži minutu odmora, da pokuša dati neke upute kako do kraja utakmice pokušati stići prednost domaćeg sastava. Sjajno zaista, Ramo Rizvić i Željko Palavra, to su dva igrača koji će na kraju odlučiti utakmicu, nadamo se. Iako ima još 55 sekundi do kraja, ali i Kakanj ima 5 poena prednosti. Palavra postigao. Četvrtu trojku, jeste četvrta trojka Palavre.
ali tu su sjajnu utakmicu odigrali Maksimović, Rizvić, pa i Popović sa 10 poena kao i Baković. Ali Palavra i Rizvić su postizali koševe u najbolje moguće vrijeme kada je ekipi Kaknja, kada su im trebali koševi. Da vidimo sada, Aleksić promašuje do lopte, dolazi Baković. Baković ostavlja za Palavru. Ličnu grešku pravi i Milanović. Sada će gosti pokušati na ovaj način da stignu prednost Kaknja. Bit će brze prekršaje i pokušati što brže realizovati napad, ali 5-1 prednost ima domaći tim i 2 slobodna bacanja za Peljtu. A samo je 40 sekundi do kraja utakmice. Peljto prvi put pogađa, 5. poen za Dinka Peljtu, 77-71, još jedan pokušaj. Peljto drugi put promašuje, lopta za Leota, to pokazuju sudije. 6 poena prednosti za domaći sastav, lopta za Leota. Radi Savljević. Pogađa Radi Savljević, njegov 6. poen. Sada timeout traži Panđa. 28 sekundi do kraja utakmice. Uspjeli su gosti postići poene. Sigurno da će nakon ove minute odmora praviti brz prekršaj. Vidjet ćemo da li će tako i biti. Će se trener odlučiti na to, jer to je jedini način da se pokuša stići prednost. 28 sekundi do kraja. Šakotić je najefikasniji na utakmici sa 21 poenom. U ekipi Kaknja, rekao sam, Rizvić 17, Maksimović 12, Palavra 13, 10, Popović, Baković. Pet igrača sa dvocifrenim brojem postignutih poena i naravno kada imate više raspoloženi košarkaša koji postižu poene, kao što je to bio slučaj večeras, rezultat i pobjeda ne može naravno izostati, iako je Leotar je odigrao sjajnu partiju. Naravno, ova utakmica još nije završena, vidjet ćemo zašto su odlučili gosti. Lopta sa strane za Bakovića, da li će praviti brz prekršaj. Baković, Rizvić, hoće. Šakotić pravi svoju drugu ličnu grešku, slobodna bacanja za Ramu Rizvića, 17 poena. Rizvić prvi put pogađa, 18. Još jedan pokušaj za Ramu Rizvića. I drugi put precizan, 19 poena, 79-73. Radi Savljević. Radi Savljević pogađa. 8. poen Radi Savljevića i još jedan timeout traži Panđa, 79-75, 18 sekundi do kraja. Koristi pravo naravno trener Kaknja i na svoj drugi timeout. Ništa ne prepušta slučaju. Njegovi košarkaši sada treba da znaju kako odigrati pametno, naravno na koga će ići ta lopta, ko će biti fauliran, ko će na liniju slobodnih bacanja, a čini mi se večeras da je potpuno sve jedno na kome će napraviti prekršaj, jer svi igrači zaista pogađaju sa svih pozicija, bar oni koji su igrali u ovoj utakmici. Ponavljam, 19
Rizvić 13, Palavra 12, Maksimović 10, Popović, toliko i Baković 7, Dedić. Sjajna utakmica za domaći sastav, 79-75, istekla minuta odmora koju je tražio Josip Panđa. Nema više odmora do kraja utakmice. Lopta za Bakovića. Palavra, Baković, lična greška, broj 15, Šakotić. 16 sekundi, dva slobodna bacanja sada za Ivana Bakovića. Da vidimo da li će on biti uspješan kao i Rizvić. Prvi put neprecizan. Još jedan pokušaj za Ivana Bakovića. Drugi put pogađa, 11. poen, 80-75. Za tri poena sada pogađa Aleksić, njegov 8. poen. Rizvić, pauliran, 80-78, 9 sekundi. Sada Rizvić treba pogoditi oba slobodna bacanja da bi osigurao pobjedu Kaknju, jer gosti imaju vremena da odigraju još napad. Čisto sumnjam da mogu napraviti nešto više, ali sada sve zavisi od slobodnih bacanja i Rame Rizvića. 19 poena. Pogađa Rizvić, 20. 81. 78. Ako sada pogodi, pitanje pobjednika je riješeno sigurno. 9 sekundi do kraja, ali dovoljno za jedan napad. Leo Tara pogađa, 21 poen, najefikasniji Radi Savljević. Neće valjda i ovo ući, nevjerovatno hoće. 82-81, 11. poen Radi Savljevića. Lična greška, nešto manje od 3 sekunde do kraja utakmice. Biće slobodna bacanja za ekipu Kaknja. Šta je sada pogodio Radi Savljević od tablu? Koliko samo sreće imaju gosti u finišu ove utakmice. Peto na liniji slobodnih bacanja. Pet poena, Dinko Peljto. Pogađa, 6. poen, 83-81. I drugi put, 7 poena, 84-81. Šakotić, gotovo je, neće ući. 84-81. Jedna od najboljih utakmica odigrani u ovom dosadašnjem dijelu sezona u košarkaškoj ligi 12 Bosne i Hercegovine. Zaslužena pobjeda Kaknja od 3 poena razlike, 84-81, iako je Leotar pokazao zaista kvalitet. 21 poen Ramo Rizvić postigao ekipi Kaknja. On je najefikasniji, kao i u ekipi Leotara Šakotić. Poštovani gledalci, nadam se ste mogli uživati u dobroj utakmici i pobjedi košarkaša Kaknja. Hvala za pažnju i do gledanja.